Cilj akcije za šumu u tvom kraju koju sprovodi kompanija DDOR osiguranje jeste ozelenjavanje urbanih oaza koje će pozitivno uticati na efekte emisije štetnih gasova kao i na dugoročno unapređenje životne sredine i uslova za život u gradovima Srbije. Posle Novog Sada i Kikinde, Ćuprija je treći grad u kom se sadi u novom ciklusu akcije. Izuzetno sam srećan što je Ćuprija izabrana kao jedan od 7 gradova u kojima će se raditi sadnja. To su prepoznali naši klijenti jer ugovaranjem ekopolisa kasko osiguranja, ekopolisa moje kućice, ekopolisa međunarodnog putnog osiguranja, oni su direktno učestvovali u donaciji i izboru broja sadnica koje će biti posađene na teritoriji grada. I također se zahvalim i lokalnoj samoupravi i predstavnicima moje kompanije koji su odabrali i prepoznali da ovo treba Ćupriji, ovo treba našem gradu, našim ljudima. Događaju je prisustvovao i Vladimir Vasiljević, zamjenik predsjednice opštine Ćuprija, koji je tom prilikom istakao da će s provođenjem ove akcije grad na Moravi dobiti 50 novih sadnica. Meni je stvarno velika čast i zadovoljstvo što danas mogu, kažem u ime lokalne samouprave, da se obratim, jer uglavnom se dešavaju velike stvari koje finansijski mnogo koštaju. Ovo sada nije tako veliko finansijski, ali možda mnogo veći rezultat i ono što ćemo time dobiti, to je 50 novih sadnica kako bi na ovaj način podigli svest građana o važnosti ovakvih akcija, kako bi ovo mogli da vide oni naši mlađi narešti koji sve ovo iza nas i ovdje u ovom parku trebali da čuvaju i da prosto to i u nastavku i u budućnosti bude negde zvezda vodilja za zajednicu u kojoj živimo, za ambijent koji stvaramo svi zajedno i da svi zajedno budemo zdravi, čisti i zeleni. Do sada je ovaj projekat obuhvatio 11 sadnji u 10 gradova Srbije, a projektom je planirano da se posadi više od 890 sadnica zahvaljujući podršci klijenata DDOR osiguranja.